Berlin process and common regional market as an issue within the Berlin process is one of the most important issues for the region, not just for the internal market, EU common market, but also the region that it's in line, one country with each other. We are not just members of the CEFTA treaty. We are not just signees of SAAs, but we are also countries that are dealing some business with each other. In that sense, through the common regional market, I think it's quite important that we develop democracy, fight against corruption, and adoption of the most common best practices of the EU into our markets and market regulations. Well, I think the European integration for all the Western Balkan countries is still and it will remain a strategic priority for all our countries, but also as a region. I believe the process, which started as a process of fulfillment of standards of the countries, now with the new situation in Europe, and it becomes also an issue of security, because now facing threat of Euroscepticism, deviating the attempt to deviate the integration trend of a Western Balkans country from other powers, now becoming member of this huge community, European Union, it's not only a matter of living in a world of freedom and democracy, but it's also a matter of security. So, important thing for us, emergent thing for each of our countries is to cooperate with each other and to be clear on our perspective to become as soon as a fast member of European Union, because as I said, it's a matter of standards, of course, but now it's a matter of security as well. The Western Balkan countries should work closer together to finish the process of reconciliation, to make the necessary reforms required by the European Union, and to make together economic development and cooperation. Through the Berlin process, the Western Balkan countries should be more closer to the European Union. Prije svega, dozvolite da vas pozdravim u ime, evo, bit ću slobodan da kažem u ime Crne Gore, obzirom da dolazim iz reda poslanika iz Skupštine Crne Gore. Vaše pitanje je zašto je bitna regionalna saradnja za ekonomski razvoj ovog ukupnog regiona, pa sama činjenica da jačamo tržište, da jačamo sami broj, dakle, to bi bilo jedno tržište od 18 miliona ljudi otprilike. Kao što znate, to su male ekonomije, mi kao Crna Gora kao mala ekonomija, vi kao Makedonija također, Srbija nešto jača svakako, uz Albaniju i Bosnu i Hercegovinu, dakle svi imamo neki red svoje veličine, međutim, kada bi nastupali na evropskom tržištu, to bi značilo da smo u debelom zaostatku u odnosu na kapacitete kojima raspolaže Europska unija i smatram da bi na ovakav način možda doprinijeli malo jačem učešću u ukupnom tržištu, a sama činjenica da među nama postoji mogućnost i veliki broj komplementarnih ekonomija. Vi znate da je ranije unazad nekih 30 godina da smo bili jedno ekonomsko tržište. Znate da smo tada imali značajno učešće kako u Evropi, tako i van Evrope, širom svijeta, pogotovo u određenim sektorima. Smatram da bi ovaj region povezivanjem u jedno ekonomsko tržište, naravno sa ciljem da postanemo jedno ekonomsko tržište i sa Evropskom unijom, mogao u mnogome da doprinese boljem razvoju i većem prosperitetu samih država, a time i građana zbog kojih ovo sve pokušavamo i da dostignemo. Pa smatram ovakve sastanke važnim. Treba razgovarati o svemu onome što je unapređenje odnosa u regionu Zapadnog Balkana. Treba vidjeti šta su zajednički izazovi. Treba povući poteze koji nas vode u smeru stabilizacije i prosperiteta, pre svega ekonomskog, zašto mislim da berlinski proces sam po sebi jeste važan.
Ono što se, nažalost, često dešava jeste da umešamo politiku, što je pogrešno i ne mislim da treba koristiti taj manir, ali je naravno pravo svakog od nas da se ozbiljno ili neozbiljno odnosi prema otvorenim pitanjima Zapadnog Balkana. Iz ugla zvaničnog Beograda i Srbije i dalje smo rešeni da unapredimo i ekonomsku i trgovinsku saradnju u regionu Zapadnog Balkana i vrlo otvoreni za konstruktivne predloge koji će se ticati upravo toga. Një treg I përbashkët, një treg I integruar, mundësi më e mirë për integrim në tregun e përbashkët rajonal. Me tregun e përbashkët arrihet mundësi e qarkullimit të lirë të njerëzve, mallrave dhe shërbime, mundësi të punësimit, të studimit, të lëvizjes së lirë dhe zbatimi këtyre marrëveshjeve për Ballkanin Perëndimor. Mospritja e gjatë e popullsisë në përkufit cilët do të qoftë, fillimi dhe zbatimi I marrëveshjeve të nënshkruara, mos ndikimi politik në zbatimin e këtyre marrëveshjeve, sepse në fakt po e pengon këtë zbatim dhe po e bën të pamundshme zbatimin në tëndësi dhe në plotni të këtyre marrëveshjeve për integrim. Falenderues për Berlinin, falenderues për gjithë angazhimin që po bën për integrimin në Ballkanin Perëndimor, për tregun e përbashkët, po edhe punën e paludhur për integrimin për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian.